Dobroveče, dobrodošli. Vaša kompanija na Novom Beogradu u gradi Nova... Koji je pričao upravo direktora kardiovaskularne klinike Dedinje. Zahvaljujem i hvala na ovoj najavi. Imamo još gostiju, pričamo o ekologiji. Da, od 18. do 20. maja biće održan prvi Eko Expo 2011. To je Međunarodni sajam ekologije i zaštite životne sredine. Ilija Đorđević, on je predsjednik organizacionog odbora Zelena ekoplaneta i Saša Mihajlović, predsjednik i projekt menadžer su naše goste. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro.